Projekat Žene u fokusu, podrška medijskoj vidljivosti, zvanično je počeo sa realizacijom u januaru 2024. godine i trajeće narednih 8 meseci. Tokom ovog projekta, kako sam naziv kaže, imat ćemo u fokusu žene, i to u svim oblastima života i rada. Organizovat ćemo radionice za unapređenje veština komuniciranja sa medijima, održat ćemo javnu tribinu gde ćemo javno govoriti o ovom problemu i ono što je možda i najznačajnije, uradit ćemo dokumentarni serijal o ženama pod nazivom Vidljiva. Projekat se realizuje u okviru programa Mali medijskih grantova koji finansira ambasada SAD-a, administrira Medija Reform centar u Nišu, a projekat implementira Centar za razvojnu podršku inicijativu Novitas iz Pirota.